U Nišu je počeo međunarodni Nišvil jazz teatar izvođenjem predstave Naš Odisej, zid teatra iz Amsterdama. Naredno 4 dana svako večer će se igrati po 2 predstave koje preispituju u kakvim to zaštićenim zonama danas živimo. Nišvil teatar je uvod u najveći jazz festival u jugoistočnoj Evropi. Festival Nišvil jazz teatar otvorio je komad Naš Odisej, zid teatra iz Amsterdama. Predstava je igrana na otvorenom od ulaska u tvrđavu do amfiteatra na Keju u režiji Beograđanke Karoline Spajić koja godinama živi u Amsterdamu. Ova predstava je u suštini napravljena u Grčkoj. To je zanimljivo, to što se radi o temi Odiseje, ali se radi na jedan modern način. Radi se o tome ko je sve Odisej u ovo doba. Znači, ko se sve seli iz jedne zemlje u drugu i zašto. Muzika je vrlo važna za mene. Ja kroz muziku prenosim svoje emocije publici i pomažem da uživaju u predstavi. Prve večeri publika je videla i komad Čudan trupe iz Brazila. Inspirisanje ljudima sa mentalnim smetnjama. Zajedno smo gradili ovaj lik koji pokazuje koliko ljudi imaju predrasuda prema različitostima. U osnovi mi pričamo o ljubavi, stigmatizaciji bolesti i borbi za duhovno prosvetljenje. Na festivalu će biti odigrano 8 predstava, a slogan Zaštićena zona je asocijacija na teške uslove u kojima su glumci radili tokom pandemije.